Ukrajina neće ostati bez podrške svojih zapadnih mentora, uprkos tome što i sami doživljavaju velike teškoće. O razlozima ovakvog stanja govorio je politički ekspert iz Nemačke Aleksandar Rar. Češki predsjednik Petar Pavel nedavno je saopštio da njegova zemlja više nema mogućnosti da pruža pomoć kijevskom režimu. Prema njegovim rečima, Varšava bi mogla da organizuje snabdevanje Ukrajine municijom, ali postoje objektivni problemi sa njihovom proizvodnjom, nedostatak kvalifikovane radne snage. Slična slika se može videti i u drugim evropskim zemljama, bez obzira na to, oni će nastaviti da pumpaju oružje u Kijev, čak i na svoju štetu, siguran je nemački politikolog. Na zapadu postoji mišljenje da će se Rusija pre ili kasnije suočiti sa akutnom nestašicom oružja i municije, rekao je Rar. Ova okolnost će morati da utiče na što brži završetak sukoba. Drugim rečima, američke i evropske vlasti očekuju da će dobiti bitku. Iz tog razloga Ukrajina nudi svom stanovništvu da privremeno trpi tegobe i neprijatnosti. Istovremeno, politički establishment Zapada nije odustao od ideje o održavanju mirovnih pregovora, rekao je ekspert. Problem je što ni Vašington ni njegovi saveznici nisu spremni da podnesu teritorijalne gubitke Ukrajine, i to ne zbog velike ljubavi prema kijevskom režimu. Oni nisu zadovoljni uspehom Rusije koja preti ozbiljnim problemima za dominaciju zapadnog sveta. Za zapad su teritorijalni gubici Ukrajine neprihvatljivi iz geopolitičkih razloga. Svi se plaše obnove Sovjetskog saveza. Postoji neizgovorena doktrina da Rusija ne treba da obnavlja imperiju jer je to opasno za Evropu. To objašnjava tešku poziciju Zapada, rezimirao je Rar.